Dobro vam večer, poštovani gledaoci. Na početku novosti pogledajmo vijesti dana. Malešević, Salkić i roditelji bez dogovora o nastavku nastave u Republici Srpskoj. Mladi PDP-a najavljuju proteste i traže ostavku ministra Maleševića. Istočno Novo Sarajevo, 20 članova napustilo PDP. Zvizdić i Salihović o migrantskoj krizi. Bosna i Hercegovina još nije u fokusu migranata. U Brodu otvoren treći sajam privrede, poljoprivrede i turizma. U Mađarskoj izbjeglice hrane kao životinje, pokrenuta istraga. Sutra toplije, temperatura do 27 stepeni. Bez dogovora nakon današnjeg sastanka nezadovoljnih roditelja bošnjačke djece sa ministrom prosvjete i kulture Republike Srpske Danetom Aleševićem i potpredsjednikom Srpske Ramizom Salkićem. I dok roditelji zajedno sa Salkićem insistiraju na uvođenju bosanskog jezika u škole u Srpskoj, ministar Malešević i dalje ne prihvata tako nešto. Pozivaju se na Ustav Srpske, u kome nigdje ne piše bosanski jezik, nego jezik bošnjačkog naroda. Možda će političari na kraju ipak biti ti koji će riješiti ovaj problem jednom i konačno. Ministar koji je na sastanak kasnio saslušao je strpljivo sve roditelje. Iako su došli iz različitih sredina, stotinama kilometara udaljeni jedni od drugih, zahtjev im je isti. Uvođenje nacionalne grupe predmeta i bosanskog jezika, a to ni danas iz Ministarstva prosvjete i kulture nikako nisu mogli da prihvate. Obrazloženje također isto. U Ustavu Republike Srpske ne stoji bosanski jezik, već jezik bošnjačkog naroda. Razgovora će ipak ponovo biti. Ja ne bježim od toga da u narednom periodu nastavimo razgovore i pregovore. Inicijativa postoji da najodgovorniji ljudi u Republici Srpskoj zauzmu politički stav i za uzimanjem tog političkog stava ja mislim da se može naći rješenje. Oni moraju donijeti stav da li ćemo se zalagati i dalje za ovo što piše u Ustavu, a ja mislim da bi ja morao dok se Ustav ne promijene se zalagati za to što trenutno piše, a to je jezik bošnjačkog naroda. Ni Ustav BiH za Maleševića nema precizne odrednice u kojoj se spominje bosanski jezik. S druge strane, razmatra se prijedlog da u Republičkom pedagoškom zavodu bude zaposlen savjetnik za islamsku vjeronauku. Sa tim pitanjem je upoznat direktor Republičkog pedagoškog zavoda. Ja se nadam da ćemo to moći riješiti. Također, uvođenje u nastavu žena predavača za islamsku vjeronauku smo riješili, tako da smo promijenili pravilnik i u pravilnik uveli da muallima može da predaje islamsku vjeronauku. Potpredsjednik Srpske Ramiz Salkić ne želi da prihvati nikakvu drugu formulaciju osim bosanskog jezika. Nemamo ozbiljnih pomaka, nemamo konkretnih dogovora, vidjet ćemo, ministru ćemo dostaviti u pisanoj formi ove zaključke i čekamo njegovo očitovanje. Ono što sam ja razumio da su roditelji odlučni do daljnje i da djeca ne pohađaju nastavu. Vrlo je važno to što ministar kaže, zapravo oni priznaju da su oni napravili politički problem i da on od ovoga pravi političku priču i da oni grade svoju političku priču i karijeru na roditeljima i njihovoj djeci. Kao kad kažete oni, na koga mislite? Pa vlada. Roditelji nezadovoljni, ali uporni, sastavili su zaključke, proslijedili ih ministru i čekaju novi poziv za razgovor. Mi ne prihvatamo bilo kakav drugi način naziv jezika, osim jezika bosanskog naroda, i ne prihvatamo nametanje da nam se određuje naziv jezika po bilo kakvom tvorbi bilo kojeg jezika, osim onog, to je moje ustavno pravo, osim onog kako mi se izjasnimo da govorimo svoj jezik. Ustav Bosne i Hercegovine je rekao, znači, da u Bosni i Hercegovini žive tri konstitutivna naroda i govore tri jezika. Nismo sigurni da li se na današnjem sastanku razgovaralo i o telefonskim prijetnjama smrću resornom ministru, ali smo nakon sastanka od Maleševića dobili odgovor da je MUP Srpske utvrdio da je poziv sa prijetnjama stigao iz Belgije. Mladi PDP-a traže smjenu ili ostavku ministra prosvjete i kulture Republike Srpske Daneta Maleševića zbog nezakonitog upisa 28 učenika u medicinsku školu u Banja Luci. Maleševića u ovoj partiji smatraju direktnim krivcem jer je stavio svoj potpis na spisak među kojima su primljeni učenici koji nisu polagali prijemni ispit. Predstavnici mladih PDP-a na današnjoj konferenciji za novinare najavili su da će iduće sedmice u znak protesta izaći na ulice. Resorni ministar ni danas nije želio da komentariše ove optužbe.
Nećemo da žmirimo pred nepravdom i kršenjem svih zakonskih normi, poručili su danas mladi iz PDP-a. To što je 28 učenika u Banjalučkoj medicinskoj školi upisano bez položenog prijemnog ispita, srušilo je mladalačke snove svima onima koji su za upis učili pola ljeta. Zamislite vi da 8 godina ili 9 vrijedno učite, polažete sve testove, kontrolne radove i na kraju ne možete da upišete školu koju želite i da se bavite zanimanjem kojim želite, zato što su tamo neki učenici, nečiji sinovi, upisali školu bez da su predali papire za konkurs, bez da su predali bilo kakve dokumente. U PDP-u traže ostavku ministra prosvjete i kulture Dane Maleševića ili njegovu smjenu, ali neće čekati, već iduće sedmice najavljuju masovne proteste sa mladima iz drugih opozicionih partija u Banja Luci. A ovdje treba izdvojiti još druge primjere, kao što je da je on u odjeljenju za osnovno obrazovanje zaposlio svog rođaka. I to opet da napominjem, kao u medicinskoj školi, bez konkursa. Da je naknadno osnovano odjeljenje za predškolsko vaspitanje gdje je zaposlena jetrva Željke Cvijanović, Nataša Cvijanović. Da govorimo o aferi prijetnje ministru koja možda jeste uperen poziv iz njegovog kabineta. Samo da se zataška ova velika afera oko medicinske škole. Ministar Malešević ni danas nije obraćao pažnju na aferu oko nezakonitog upisa učenika. Pitanja novinara uporno je ignorisao. Na pitanje zašto izbjegava priču o aktuelnoj temi, Malešević je ukratko odgovorio. Zato što sam ovdje drugim povodom. Postavlja se pitanje šta se dešavalo ranije, da li je ovo bila praksa i prethodnih godina da učenici nezasluženo sjednu u klupe željene škole, samo što se na to niko nije javno žalio. 20 članova raspuštenog opštinskog odbora PDP-a Istočno Novo Sarajevo istupilo je danas iz te stranke zbog, kako su rekli, loše kadrovske politike predsjednika stranke Mladena Ivanića i njegovih najbližih saradnika. Sada već bivši članovi PDP-a zadržat će funkciju opštine na koje su imenovani, a najavio i formiranje nove stranke. Revolt bivših članova PDP-a izazvalo je raspuštanje opštinskog odbora stranke u julu ove godine zbog poremećenih međuljudskih odnosa među članstvom, kao i podrška prvog čovjeka stranke Mladena Ivanića, Zoranu Tešanoviću, bivšem predsjedniku opštinskog odbora koga je nakon prošlih lokalnih izbora zamijenio Veljko Stupar. Za Ivanića je tvrdeo od cijelog opštinskog odbora važniji Tešanović, koga sada već bivši članovi PDP-a označavaju kao glavni remetilački faktor. Mi da smo imali poremećene odnose ne bi napravili drugi rezultat na izbornoj jedinici u 8 i jedan od najboljih rezultata što se tiče PDP-a Republike Srpske. Znači, iako su postojali poremećeni odnose, znači taj remetilački faktor je bio Zoran Tešanović. Bivši potpredsjednik opštinskog odbora PDP-a Milan Pejić kaže da je PDP postala partija poltrona i ljudi koji će zbog ličnog interesa sve uraditi. Ovo izgleda postala partija poltrona. Ljudi koji zaradi svog ličnog interesa će sve da urade, a ništa u životu nisu radili korisno za ovo društvo i za ovaj narod. I ovo sad što se dešava u kompletnoj ovoj, dakle, konstelaciji i priča i odnosa i imenovanja i agencija i tako dalje, sve je u ličnom interesu. Zašto se to tako dešava? Zašto je jedan čovjek važniji od svih nas, koji smo obezbijedili preko 700 glasova, to treba pitati gospodina Ivanića. Zoran Tešanović kaže da su sve optužbe na njegov račun neosnovane. Glavni razlog svih ovih dešavanja je tvrdi to što ljudi koji su istupili iz PDP-a pokušavaju na ovaj način da zadrže funkcije u opštini Istočno Novo Sarajevo, u kojoj vlast najvećim dijelom ima SNSD. Siguran sam da će dobar broj njih koji su danas rekli da izlaze u stvari ostati u PDP-u, a ostali su zajedno sa ovima koji izlaze samo zbog toga da sačuvaju svoja radna mjesta. Jer imam informaciju da su im i prijetili da moraju izaći da zadrže svoja radna mjesta. Dvojica bivših odbornika PDP-a do sljedećih lokalnih izbora nastavljaju rad kao nezavisni odbornici u Skupštini opštine. I ostali bivši članovi PDP-a zadržat će sve funkcije u opštini i opštinskim preduzećima, a najavljuju i osnivanje nove stranke. U međuvremenu nastavljaju koaliciju sa SNSD-om i podršku daju načelniku opštine Ljubiši Ćosiću.
Da li je dokument sa potpisom ministra bezbjednosti BiH Dragana Mektića, koji potvrđuje formiranje radne grupe za pripremu nacrta zakona o izmjenama i dopunama zakona o zaštiti tajnih podataka, falsifikovan? Pitanje koje se nameće nakon što se oglasio i sam ministar saopštivši da nikada nije vidio taj dokument. Direktor policije Republike Srpske Gojko Vasić za novinsku agenciju Patria kaže da je sve u najmanju ruku čudno. Kaže da je imao informaciju da je Mektić potpisao dokument, a da u radnoj grupi nema predstavnika entitetskih MUP-ova. Vasić napominje da je kontaktirao Mektića koji mu je rekao da to nije tačno. Zapitao sam se i sam da li su me možda obmanuli ljudi koji su mi dali tu informaciju, ali kada sam od kolega iz SIPE saznao da su oni dobili taj dokument sa Mektićevim potpisom, shvatio sam ili da me ministar obmanjuje ili stvarno ne zna da je iz njegovog kabineta izašao takav dokument, kaže Vasić. Mislim da se mora provesti hitna istraga da bi se utvrdilo da li je riječ o falsifikatu i ako jeste da se vidi ko je to uradio, ističe Vasić. Sporni dokument koji se pojavio u javnosti je od 1. septembra ove godine i na njemu je Mektićev potpis. Bosna i Hercegovina još nije u fokusu izbjeglica iz Sirije. Zaključeno je na današnjem sastanku predsjedavajućeg savjeta ministara BiH Denisa Zvizdića sa članovima udarne grupe za borbu protiv trgovine ljudima i organizovane ilegalne migracije. Međutim, iako se to desi, Bosna i Hercegovina je spremna za humano zbrinjavanje. Izbjeglička kriza danas je bila tema i u našoj zemlji. Iako prema procjeni BiH službi Bosna i Hercegovina još nije u fokusu izbjeglica, na današnjem sastanku bilo je riječ o sprovođenju operativnog plana u vezi sa bezbjednosnim aspektom moguće izbjegličke krize. Procjene naših službi još uvijek govore da Bosna i Hercegovina nije u fokusu tako velikog interesovanja izbjeglica koji dolaze na teritoriju Zapadnog Balkana. Njihov dominantni cilj i dalje ostaje Evropska unija, ali postoji naravno opasnost da dio ruta krene i kroz Bosnu i Hercegovinu, obzirom na činjenicu da Mađarska pa i Bugarska, vjerovatno i Rumunija, prave i završavaju zidove. Na sastanku bilo je riječi o humanitarnom aspektu ovog problema ukoliko BiH bude sa njim suočena, odnosno kako primiti i smjestiti određeni broj izbjeglica, te kako riješiti njihov pravni status do konačnog odredišta, odnosno država Evropske unije. Naše službe će biti spremne za registraciju i kako to se stručno zove profiliranje svake od osoba koja dođe na teritoriju Bosne i Hercegovine sa sigurnosnog aspekta. To nam je izuzetno važno, dakle ne želimo da budemo unutar bilo kakvog sigurnosnog rizika. Novinarima se obratio i glavni tužilac BiH Goran Salihović, koji je rekao da je udarna grupa za borbu protiv terorizma BiH inicirala ovaj sastanak zbog preventivnih bezbjednosnih razloga. Moramo pokazati humanost svih građana Bosne i Hercegovine, ali opet u okviru zakona imamo još jedan segment ilegalni problem, možda ulazak ilegalnih, prelazaka granice. Sa tog segmenta morat ćemo isto ojačati kapacitete. Iako se problem izbjegličke krize trenutno ne dešava u BiH, on je vrlo moguć. Naglasak treba biti stavljen na bezbjednosni, ali prije svega na humanitarni aspekt. A pravi primjer kako se treba ponašati prema izbjeglicama jeste naša susjedna zemlja, Srbija. Služenjem parastusa i polaganjem vijenaca danas je obilježena 24-godišnjica od formiranja 1. bataljona Vojne policije 1. krajiškog korpusa. Sa skupa istaknuto da je ova jedinica u odbrambeno-otadžbinskom ratu dala nemjerljiv doprinos stvaranju Republike Srpske. 69 boraca dalo je svoj život. Poginuo je 1992. godine na području opštine Gradačac. Njegov otac Ranko sa velikim bolom se sjeća tog kobnog dana, ali kako kaže, još više ga boli sadašnji veoma loš odnos vlasti prema svim ovim porodicama. Sve porodice koje su nekoga izgubile u ovom prethodnom ratu vjerovatno su ogorčene i ne mogu biti zadovoljne sa ponašanjem pojedini naših rukovodilaca u vlasti prema tim porodicama. I zahvalan sam ovdje ovim rukovodiocima vojnim u kasarni Kozara, koji nas svake godine ovako srdačno dočekaju i veoma smo oduševljeni, podijelimo sa njima našu bol. Jedinice vojne policije bile su skoro na svim ratištima Republike Srpske. Najteže je bilo, kako navode, tamo gdje su izgubili svoje saborce. Najteže nam je bilo
na probijanju koridora. To je bilo najteže, ali to je bilo i najčasnije. Gubitaka su imali suku, da. Najviše gubitaka se desilo ovdje u Krajini, ali uglavnom mi smo išli negdje gdje treba da se ili da se probije ili da se zadrži ono što je osvojeno. Ratovali su kao manevarska udarna jedinica korpusa, ali su bili kao rezerva glavnom štabu Vojske Republike Srpske. Ratni komandant 1. bataljona vojne policije Dragomir Keserović posebno ističe da je bataljon izgubio 69 boraca, dok je oko 500 njih ranjeno. Pripadnici bataljona su svoje zadatke izvršavali i u tim vremenima koja su bila teška i kada je to zaista bilo teško po zakonima i pravilima, običajima ratovanja, po međunarodnom ratnom pravu, humanitarnom pravu, tako da mi nemamo ni jednog pripadnika bataljona optuženog, osumnjičenog, osuđenog za ratne zločine i povrede međunarodnog ratnog humanitarnog prava. Mnogi komandanti su uvijek isticali svoje jedinice, što je sasvim normalno, kao operativno sposobne da izvrše sve borbene zadatke, ali uglavnom im je falilo određeni broj vojnika i uglavnom su želili da to budu pripadnici vojne policije jer se onda mnogo sigurnije osjećali i bili su sigurni da mogu svaki zadatak izvršiti. Jedinice vojne policije su tokom rata imale posebnu ulogu namijenjenu izvršavanju poslova iz nadležnosti vojne bezbjednosti. Međutim, situacija u odbrambeno-otadžbinskom ratu diktirala je potpuno drugačije uslove i sve jedinice vojne policije su pretežno učestvovale u ofanzivnim borbenim dejstvima tamo gdje je trebalo vratiti izgubljene položaje ili popraviti postojeće taktičke položaje. U Banja Luci je danas održan okrugli sto posvećen tretmanu dijabetesa i prevenciji komplikacija ove bolesti, koje je organizovalo Ministarstvo zdravlja i socijalne zaštite, a u okviru projekta Diabetes Mellitus 2015. Cilj ovog projekta je da se analiziraju aktivnosti na polju unapređenja dijabetološke zaštite u prethodnih više od 10 godina i stvaranju okvira za provođenje novih aktivnosti. Sanja Bojić, roditelj čije je dijete već 12 godina boluje od dijabetesa. Edukacija ovakvog tipa, kakve su i danas održane, od posebnog su značaja. Pa svakako da pomažu zato što su roditelji u principu jedini način formalni postoji kroz taj vid informisanja. Oni kad dobiju dijabetes, djeca borave prvih 2-3 nedelje u bolnici, hospitalizovani budu da se nauče nekim osnovnim stvarima. Sve dalje je stvar roditelja i zaštite što se tiče ljekara da se taj nivo održava i to najčešće i radimo kroz te edukacije koje održavamo jednom u 2-3 mjeseca, zavisno od stanja kako je. Prema podacima u Srpskoj oko 90.000 oboljelih je od dijabetesa. Stručnjaci upozoravaju da zdrava ishrana, adekvatna fizička aktivnost i prevencija stresa najbolja su zaštita od dijabetesa tipa 2 koji se može i mora prevenirati. Naša sva stremljena jesu usmjerena u tom pravcu, dok tip 1 dijabetesa, znači, ne može se nažalost prevenirati, ali se može jako dobro kontrolisati adekvatnom ishranom, također fizičkom aktivnošću i inzulinskom terapijom. Ove bolesti odnose godišnje i do 80% od svih, znači, lica koji su umrli. S tog razloga smo mi u zadnje vrijeme počeli zajednički, znači kad kažem mi, znači ljudi koji se bave dijabetologijom i kardiologijom da rade na ovom problemu, tako iz razloga što znači osobe sa dijabetesom oboljevaju 2-4 puta više od kardiovaskularnih bolesti. Specijalista u Zavodu za fizikalnu medicinu i rehabilitaciju dr. Miroslav Zotović, Snježana Novaković-Bursać, rekla je da je više od 70% amputacija u Republici Srpskoj uzrokovano dijabetesom. Nažalost, dosta naših pacijenata shvati da ima problem u onog momentu kad to već dođe u fazu da je za amputaciju. To samim tim nosi sa sobom jako velike troškove za zdravstveni sistem. Ja ću vam reći da to su svjetski podaci, da otprilike svaki oboljeli od dijabetesa troši zdravstvenog novca otprilike 2,3 puta više u odnosu na prosječnu populaciju. Naglašavaju stručnjaci da je edukacija najvažnija u samom terapijskom pristupu, ističući da je dobro edukovani pacijent najbolji ljekar samom sebi.
Ministar industrije, energetike i rudarstva Republike Srpske Petar Đokić predstavio je danas u Češkoj mogućnosti ulaganja u Srpsku, naglasivši poseban interes za realizaciju kapitalnog projekta 4 hidroelektrane na donjem toku rijeke Drine, ali i druge projekte iz resorne nadležnosti ovog ministarstva. On je na sastanku Ministarstvu industrije i trgovine Češke sa direktorom za spoljne poslove Martinom Pospišilom, direktorom za Istočnu Evropu Jozom Lubošem i savjetnikom ministra za oblast energetike Zdenkom Danilovskim razgovarao o mogućnostima intenziviranja privredne saradnje Srpske i Češke. Pospišili je istakao da je Republika Srpska dobra destinacija za investicije, posebno u oblasti energetike, i da je uvjeren da će saradnja biti dodatno intenzivirana nakon ove posjete ministra Đokića. Ministar je u sklopu dvodnevnog boravka u Češkoj posjetio i češko-američku kompaniju Mavel iz Benešova, koja je iskazala interes za ulaganja u energetske projekte na donjem toku rijeke Drine. Realizacija projekta izgradnje hidroelektrana na donjem toku rijeke Drine je projekat od strateške važnosti i za Srpsku, jer on, sam što povećava energetski bilans, ima brojne efekte u oblastima privrede, saobraćaja, regulisanja toka Drine, kao i drugih niza drugih djelatnosti, rekao je Đokić i dodao da bi aktivnosti bile od posebnog značaja za građevinsku industriju i domaće firme koje bi u najvećoj mjeri obavljale tu vrstu radova. Velika manifestacija, treći sajam privrede, turizma i poljoprivrede u Brodu danas je okupio 60 izlagača iz svih krajeva Republike Srpske, Bosne i Hercegovine, susjedne Hrvatske, ali i posjetilaca. Na štandovima se moglo naći svega i svačega, od usko profilisanih proizvoda do finansijskog sektora, rakije i ostalih pića, meda, bilja, peciva, rukotvorina. Sajam privrede, turizma i poljoprivrede zvanično je otvorio ministar za ekonomske odnose i regionalnu saradnju Republike Srpske. Svečano presjecanje crvene trake na ulazu u sportsku dvoranu značilo je da manifestacija organizovana treću godinu zaredom u Brodu može da počne. Vlada Republike Srpske daje punu podršku ovakvom vidu manifestacije, jer smatramo da upravo ova manifestacija može doprinijeti poboljšanju poslovnog ambijenta jedne lokalne zajednice ili bolje rečeno jedne regije. Brod je lokalna zajednica koja ima dosta privrednih aktivnosti i veliki privredni potencijal. Sajam u Brodu podržali su i Ministarstvo trgovine i turizma, Kabinet predsjednika Republike Srpske, Turistička organizacija te Republička agencija za mala i srednja preduzeća. Svi projekti iz turizma koji su dolazili, koji su imali karakter razvoja turizma sa ovog prostora su dobili sredstva i mislim da je ovo što je do sad urađeno, što smo vidjeli sa načelnikom, da su sredstva kvalitetno utrošena. Ovom prigodom bi i pozvao sve oni koji žele ulagati da je općina Brod otvoreni grad, da je prikladna za ulagače i čim prije da se jave načelniku općine i da zajednički pokrenemo proizvodnju i upostavanje ovdje u našem Brodu. Na štandovima svega i svačega. Cilj 60 izlagača je jedan, izložiti proizvode i ostvariti kontakte za dalju saradnju i plasman proizvoda. Druga godina za redom smo i što se tiče samog dojma, odlično je. Zapravo prošle godine smo bili jako oduševljeni vezano za sajam. Prvo da se zahvalim i pohvalim dobru organizaciju ovog sajma, dobre organizatore i dobre domaćine. Ja iz ekocentra donosim bezbroj prekrasnih proizvoda iz netaknute prirode Ozrena. Ovo mi je jedan posao koji polako razvijamo i nastojim da afirmišem prodaju sireva i basa iz Petrovačkog kraja. A što se tiče same opštine Brod, sajam se pokazao kao veliki plus. Načelnik opštine ističe da je Brod na cilju da postane povoljno privredno okruženje za investitore uprkos teškoćama oko imovinsko-pravnih odnosa i da se otvore nova radna mjesta za što veći broj građana. Mi smo stvorili ovdje jedan pozitivan privredni ambijent koji se sadrži prvenstveno od komparativne prednosti Brod i svih olakšica koje se mogu dati lokalna uprava do zemljišta gotovo besplatno na atraktivnim lokacijama uz Evropsku uniju, u dodiru sa Slavonskim Brodom i Hrvatskom, sa jednim dobrim položajem u odnosu na autoput, carinski prelaz, željezničku prugu. Ja mislim da nigdje, da ne pretjeram, da približno niko nema tako dobre uslove. Kada je riječ o samom sajmu, Jovičić dodaje da je zahvaljujući prošlogodišnjem došlo do saradnje sa firmom Krampic koja se bavi proizvodnjom kontejnera, a koja od oktobra treba da počne sa proizvodnjom u Brodu. Na Gostilju na Ozrenu održana je tradicionalna manifestacija Dani čaja na Ozrenu. Veliki broj mještana okolnih sela svake godine na usječenje na Ozrenskom visu Gostilj bere travu i ivu za koju kažu da ima najveća ljekovita svojstva.
Iva je rijetka trava koja jedino raste na ovom području u Srpskoj. Za nju se vjeruje da ima ljekovita svojstva. Raste na 773 metra nadmorske visine na Gostilju, jednom od najljepših odrenskih visova. Svi koji dođu na Gostilj mogu i da konzumiraju čaj od ive. Kao i ranijih godina, i ove mještani okolnih sela su poranili da uberu ivu, ali kažu sušna godina je uticala tako da ive nema mnogo. Za ovu travu kažu da je narodni lijek. U rakiju dobra, čaj dobra, a još je bolja u rakiju. Za imunitet, za apetit, za cirkulaciju, čašicu malu, svako jutro popiti, ne brini, da zebu noge, da trnu noge. Ovo iz radoznalosti berem, ne trošim puno tog čaja, ali kažu da je dobra za stomak, da je dobra za sve. Znaš kako Zrenci pjevaju koji prošle godine, što sam rekao, kaže, trava iva od mrtvoga pravi živa. Ovu tradicionalnu manifestaciju organizuje Sokolsko društvo iz Boljanića i turistička organizacija grada Doboja. Iva je kao rijetka trava postala brend ovog ozrenskog visa. I mi ćemo se truditi da je na sve načine zaštitimo, kao i da je uvrstimo na listu nematerijalnog bogatstva Bosne i Hercegovine, na listu UNESCO-a. Tako da, što se tiče trave ive, ona je u više puta dokazano ljekovita biljka. Kao što sam rekla, trava iva od mrtva pravi živa. Manifestaciji Dani čaja na Ozrenu prisustvovao je i prvi čovjek grada Doboja, koji je ovom prilikom istakao da se tradicionalne vrijednosti itekako moraju njegovati. Mislim da je bilo važno da izađu ovdje na Gostilj, da ovdje se normalno sa sveštenicima pomolimo Bogu, ali isto tako da onaj ko može da bere travu i da ostanimo to naše tradicionalne običaje, da budu tu, da narod obiđe, ali normalno i mlađi ljudi da dolaze da vide šta su stari ljudi radili, kako su radili. Na samom vrhu ovog najljepšeg ozrenskog visa sveštenici su osveštali travu, ivu i krst. Na kraju svako je kući ponio po stručak čuvene ljekovite biljke, za koju se u narodu kaže trava iva od mrtvoga pravi živa. Brod je bio domaćin i trodnevnog predavanja na temu pristup logičke matrice za identifikaciju i pripremu razvojnih projekata. Organizator seminara je Republička agencija za razvoj malih i srednjih preduzeća u saradnji sa Odjeljenjem za privredu i društvene djelatnosti opštine Brod. Obuhvaćene su opštine Brod, Derventa, Modriča, Vukosevlje i Šamac. Obuka je namijenjena zaposlenim u jedinicama lokalne samouprave i lokalnim razvojnim agencijama u opštinama. Da na lokalnom nivou obučimo ljude koji će sutra biti spremni da izrađuju projekte po EU metodologiji, da upravljaju projektnim ciklusom. To je zapravo način da, pošto znamo da u Europi ima novaca, to je način znači da pratimo objave, pozive za međunarodne projekte i da na takav način privučemo donatorska sredstva u Republiku Srpsku. Neki od učesnika došli su tek da nauče, a drugi da potvrde znanje. Po evropskim standardima projekat vrijedan 100.000 maraka će pisati Razvojna agencija Modriča. Ove obuke same su korisne za svakog pojedinca, obzirom da sada posle ovakvih obuka treba raditi praktično znači na projektima sa nekim koji ima već iskustva, znači imat ćete već otprilike da stvori se vizija onoga kako se radi po metodologiji Europske unije. Dosta sam stvari saznala, do sad nisam radila nešto konkretno, ali nadam se da ćemo u budućnosti ove stvari sve moći primijeniti. Trenutno dosta se trudimo da poboljšamo stanje u javnom komunalnom preduzeću Vukosavlju. Seminar se provodi u okviru projekta jačanje kapaciteta jedinica lokalnih samouprava i lokalnih razvojnih agencija kroz osposobljavanje lokalnih timova za identifikaciju i pripremu projekata koju provodi agencija. U Doboju je potpisan sporazum o saradnji sa humanitarnim organizacijama kojima je cilj pomoć nezaposlenim vlasnicima poljoprivrednih parcela da se počnu baviti plasteničkom proizvodnjom i tako zarade za život. Organizacije LDS Charities i Muslim Aid u okviru ovog projekta pružit će podršku zainteresovanim građanima sa područja 5 opština da samostalno otpočnu proizvodnju povrća u plastenicima. U većini opština javni pozivi su već raspisani, a nakon toga će se krenuti u odabir onih koji ispunjavaju uslove konkursa. We recognize that
Kako smo saznali ili do našeg saznanja smo došli da ima pravo puno siromašnih ljudi u Bosni i Hercegovini, ali koji isto tako imaju zemlju. Pa smo odlučili zajedno sa Muslim Aidom da razvijemo projekte vezano za poljoprivredu i zato smo tu i želimo da proširimo na čitavu Bosnu i Hercegovini. Projekat za realizacijom počinje već u septembru, što znači da svaka opština će dobiti, svaka opština korisnik će dobiti u jednoj opštini po 20 plastenika, znači svaki korisnik po jedan. Cijena plastenika je 2450 maraka sa ukupnom znači opremom za navodnjavanje, sa prvim znači sjemenima, znači potpuno u potpunosti da započnu jednu proizvodnju, to je sada u ovom periodu će to biti jesenja proizvodnja. Predstavnici lokalnih zajednica zadovoljni su što će se na ovaj način pomoći nezaposlenima u ruralnim sredinama. U projektu učestvuju opštine iz Republike Srpske, iz Federacije Bosne i Hercegovine, upoznajemo se, razmjenjujemo iskustva, družimo. Ova saradnja će se nastaviti kako sa humanitarnim organizacijama, tako i samostalno ćemo razvijati određene ideje kako aplicirati da bi što više naših građana bilo zadovoljno i kako bi što više im pomogli. Meni je drago što ovaj projekat obuhvatio i opštinu Petrovo i 20 domaćinstva će da dobiju plastenike veličine 100 kvadrata uz sufinansiranje opštine Petrovo i pomenutih donatora i jednim dijelom učešća i domaćina. U pojedinim lokalnim zajednicama bit će organizovane i otkupne stanice, a kao imperativ za proizvođače naglašena je obuka koju svi moraju proći. Na području opštine Modriča u ovoj godini izvršeno je niz aktivnosti na polju kapitalnih ulaganja. Potrebe ove lokalne zajednice po pitanju kapitalnih ulaganja utvrđene su urbanističkim planom Modriča 2020, regulacionim planom i strateškim planom ekonomskog razvoja opštine, te odlukom o lokalnim i nekategorisanim putevima i drugim aktima. U okviru programa kapitalnih ulaganja za 2015. godinu, koji je usvojen na 20. redovnoj sednici Skupštine opštine Modriča, nastavljen je rad na uređenju i izgradnje infrastrukturnih objekata koji služe za zadovoljavanje osnovnih potreba građana i lokalne zajednice u celini. Značajnije što bih izdvojio u ovoj 2015. godini, to je asfaltiranje puta Botajička rijeka u mjesnoj zajednici Botajica, gdje je izdvojeno 69.000 konvertibilnih maraka učešće građana i opštine Modriča. Također asfaltiran je put u mjesnoj zajednici Dugo Polje, zaseok Mađarevac. Asfaltirane su ulice Trebinska u mjesnoj zajednici Modriča 2 i ulica Arsenija Čarnojevića u mjesnoj zajednici Modriča 4. Izgrađen je trotoar od zgrade opštine pored Srpske pravoslavne crkve, pored elektrodistribucije do osnovne škole Sutjeska u dužini od nekih 200-250 metara, gdje je ukupna vrijednost radova 34.000 konvertibilnih maraka koje je izdvojila opština Modriča. Izgrađen je i trotoar, odnosno pješačka staza u mjesnoj zajednici Miloševac u dužini negdje oko 1000 metara. Također je rađeno i na sanaciji Berlinske ulice i puta u mjesnoj zajednici Vranjak, zaseok Brvno, kao i više manjih sanacija. U toku su asfaltiranja puteva Donji Brezik u mjesnoj zajednici Skugrići i Jasenica u mjesnoj zajednici Krčavljani. U toku sljedeće sedmice planiran je početak radova na izgradnji kružnog toka na ukrštanju ulica Gavrila Principa, Vojvode Stepe Stepanovića i Berlinske ulice. Sredstva izdvojena za kapitalno ulaganje iz budžeta opštine Modriča za ovu godinu iznose 380.000 maraka. Svetom liturgijom u hramu Svetog Jovana Krstitelja u Donjoj Ostružnji kod Stanara, koju je služio njegovo preosveštenstvo Vladika Hrizostom, završeno je sedmodnevno obilježavanje Dana opštine Stanari. Ovom prilikom prisustvo velikog broja vjernika proslavljena je i krsna slava pomenutog hrama. U porti hrama Svetog Jovana Krstitelja okupio se veliki broj vjernika kako bi uz službu Božju proslavili krsnu slavu ovoga hrama, odnosno krsnu slavu mjesta u kome žive. Svetu arhijerejsku liturgiju služio je njegovo preosveštenstvo Vladika Hrizostom, episkop Zvorničko-Tuzlanski. Vladika Hrizostom se nakon čitanja Svetog Evanđelja obratio vjernicima govoreći im o životu i stradanju Svetog Jovana Krstitelja i pouci današnje propovjedi. Je, braćo i sestre, ne zaboravite da je Gospod rekao da smo mi so ovoga svijeta, da će Gospod hrišćanima posoliti ovaj svijet i time ga spasti. Upravo to je ono što je Sveti Jovan Krstitelj radio. Da ovaj svijet osveti, posveti, a on ga je osvetio i posvetio ne samo svojom propovjeđu, nego prije svega svojom žrtvom, svojim stradanjem, upravo usječenje njegove glave koje danas slavimo.
Proslavljanjem krsne slave ovoga hrama završeno je i obilježavanje dana opštine Stanari, u kome su tokom 7 dana organizovane mnoge aktivnosti na području ove opštine. Prvi čovjek opštine Stanari, Dušan Panić, pozitivno je ocijenio realizaciju proteklih aktivnosti, a posebno zadovoljstvo mu pričinjava činjenica da dani opštine završavaju upravo molitvom u ovom hramu. Veliko slavlje i veselje sigurno je uveličao njegovo presveštenstvo i krsna slava Ostružnje donje, usjekovanje glave Jovana Krstitelja. Bogu se pomolišmo da u slozi, u ljubavi, u vjeri bude narod, naša crkva i lokalna samouprava, naša mlada opština. I ja uvijek to kažem da će to biti, sigurno od početka je tako krenulo, da će biti vidljivije, bolje i srećnije, da svaki danom ova mlada zajednica, znači naša opština Stanari, napreduje uz Božji blagoslov. Ja se nadam, građani se nadaju da će tako i biti. Danas je znači slava ove crkve, slavi se znači usjekovanje glave Svetog Jovana Krstitelja, praznik kome je prisustvovao episkop, više sveštenika, hvala Bogu i dosta naroda, lijep dan, lijepo raspoloženje, sve teče onako kako je to i planirano. Sveštenik stanarski Stanislav Rađen kaže da je zadovoljan odzivom vjernika svoje parohije, čak šta više ističe da sve više mladih ljudi prisustvuje bogosluženjima. Nakon crkvene litije i lomljenja slavskog kolača organizovan je i ručak za sve prisutne. Po uzoru na prethodne godine svog mandata, načelnik opštine Teslić Milan Miličević danas je posjetio prvašiće koji su upisani u novu školsku godinu, te im uručio poklon pakete sa školskim priborom. Prva škola koju je Miličević ove školske godine posjetio bila je osnovna škola Vuk Karadžić u Vitkovcima. 11 prvačića kojima su uručeni poklon paketi sa školskim priborom, načelnika opštine su dočekali sa pozdravima i recitalima. Imam Bojanku, olovku i sveske i knjigu. I kako ti se čini u školu? Kako je u školu? Lijepo. Jesi li što naučio? Jesam. Možemo čuti jednu pjesmicu? Moš. Đače poletače, kad ujutro zvono zvoni, hajte đaci, vrijeme školi, mali Đoka suze roni, mali Đoka majku moli. Načelnik Tesličke opštine Mila Miličević je rekao je da ga raduje što škola u Vitkovcima bilježi porast upisanih prvačića, posebno iz razloga što je vlada Republike Srpske imala namjeru ukinuti joj status centralne škole. On je naglasio da je jako bitno da ova škola zadrži postojeći status, koliko zbog same djece, toliko i zbog ostanka stanovnika u ovom dijelu Tesličke opštine. Ono što je dobro napomenuti, evo ovdje u Vitkovcima gdje se sad nalazimo, je da je ova škola u Vitkovcima ove godine upisala veći broj prvačića nego prethodne godine, što je dobra poruka onima koji su imali namjeru status ove škole u Vitkovcima da praktično oduzmu. Međutim, ta odluka ministarstva je poučena nakon protesta koji su ovdje održani. Učiteljica u Vitkovačkoj školi Sandra Prpoš smatra da je posjeta načelnika opštine primjer pozitivne prakse, jer i škole u ruralnim sredinama zaslužuju pažnju kao i one u gradu. Vjeruje, kaže, da ovaj gest daje veću motivaciju i prosvjetnim radnicima i djeci, ali i roditeljima. Poznato je da djeca u ruralnim područjima nemaju priliku za predškolsko obrazovanje, pa su im ovi prvi školski dani ujedno i prvi susret sa školskim klupama, sa svim obavezama. Ovo je svakako jedan od načina da te obaveze budu prihvaćene sa većim zadovoljstvom, radošću. Zato je zaslužan načelnik naše opštine, gospodin Miličević, mi mu se ovom prilikom zaista zahvaljujemo. U školskoj 2015. i 2016. godini na području opštine Teslić upisano je 396 prvačića, što je za 36 učenika više u odnosu na prošlu školsku godinu. Osim škole u Vitkovcima, načelnik Miličević je obezbijedio poklon pakete i za prvačiće upisane u preostalih 7 osnovnih škola. U Republici Srpskoj danas je bilo promjenjivo oblačno vrijeme u sunčane periode. Sutra nas očekuje toplo i pretežno sunčano sa temperaturom do 27 stepeni.
U Republici Srpskoj sutra ujutru svježe i pretežno vedro uz malu ili umjerenu oblačnost na istoku, oko rijeka i po kotlinama magla ili niska oblačnost. Tokom dana sunčano i malo toplije uz lokalnu maglu, ponegdje i umjerenu oblačnost. Vjetar slab sjeverni i sjeveroistočni. Jutarnja temperatura vazduha od 5 do 11, na jugu do 15, u višim predjelima od 3 stepena. Dnevna temperatura vazduha od 20 do 27, na jugu do 17 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste novosti. Drugo izdanje pripremamo za 22 časa. Do tada prijatno. Malešević, Salkić i roditelji bez dogovora o nastavku nastave u Republici Srpskoj. Mladi PDP-a najavljuju proteste i traže ostavku ministra Maleševića. Istočno Novo Sarajevo, 20 članova napustilo PDP. Zvizdić i Salihović o migrantskoj krizi. Bosna i Hercegovina još nije u fokusu migranata. U Brodu otvoren treći sajam privrede, poljoprivrede i turizma. U Mađarskoj izbjeglice hrane kao životinje, pokrenuta istraga. Sutra toplije, temperatura do 27 stepeni.